Jadrolinije, na što sugerira ovaj nacrt, kako onda brodovi trajekti uopće plove? Priča je jako komplicirana, u stvari jednostavna, ali jako komplicirana. Vi tu imate Hrvatski registar brodova koji izdaje certifikate, sigurnosne certifikate o brodovima. I mi imamo informacije iznutra da tu puno toga ne valja. Sačekat ćemo saborsku raspravu, onda ćemo s njima istupiti van. I to nije jedan brod. To su deseci brodova za koje su postavljeni ozbiljni upiti od struke na koji način su im izdani certifikati. Naprimjer, kako je moguće da, evo, bit ću vam konkretan za jednu stvar. Kako je moguće da brod Oliver sa 350 putnika 9. travnja od inspekcije dobije zabranu plovidbe? Dakle, zabranu plovidbe. Uočeno je nekoliko tehničkih nedostataka. Najveći nedostatak je bio nedostatak emergency diesel generatora na brodu. Dakle, brod Oliver nije imao, pomorci znaju o čemu pričam, to je bez toga se ne ide van. Inspekcija rekla brodu zabrana službeno, i o tome ćemo u Saboru, pokazivat ćemo te materijale, dakle, ne smijete ploviti. I onda prođe manje od 3 mjeseca i brod Oliver isplovi sa 350 putnika, nema emergency diesel generator, nema ga, ali je netko dao naredbu da može isploviti. Tko je toliko moćan? O tome ćemo u Saboru. I sad pazite, brod isplovi u Korčulanskom zaljevu, svi znamo što se događalo, pol dana je tamo plutao i Bogu hvala da je bilo mirno more. Jer da je bila nevera, kogod malo poznaje more, tu je bilo ogroman broj ljudskih žrtava i to je nedopustivo. Dakle, mi samo želimo uređenu Hrvatsku, a onda tako kad pričamo o Jadroliniji, uređenu Jadroliniju, da nema u njoj korupcije i nepotizma, i pokušat ćemo napraviti ono što možemo i što je u našoj moći u Hrvatskom saboru kvalitetnom raspravom i molimo pomoć vas medija. Bez vas mi to nećemo moći uspjeti. Bez vas neće moći istina doći do šire javnosti i da jednostavno onda senzibiliramo javnost i da javnost bude ta koja će onda kroz onaj sportskim rječnikom pritisak učiniti da barem ovi odgovorni ljudi podnesu račun za svoja djela ili nedjela. Hvala.